Flash vesti. Vi slušate Radio D65. Poštovani slušalci, dobar dan. Vi pratite Flash vesti Radija D65 za utorak 21. maj. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Deklaracija o zaštiti ustavnih i zakonskih prava autonomne pokrajine Vojvodine usvojena je sinoć većinom glasova poslanika u Pokrajinskoj skupštini. Za taj dokument glasalo je 75 poslanika, protiv je bilo 21, uzdržanih od glasanja nije bilo, a 3 poslanika nisu glasala. Vlada Srbije usvojila je u ponedeljak izmene 6 poreskih zakona koje bi trebalo da omoguće veće rasterećenje privrede, a posebno preduzetnika i malih preduzeća, saopšteno je posle sednice vlade. Vojvođanski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić izjavio je u Novom Sadu da će učiniti sve da država ne otuđi državno poljoprivredno zemljište. U Centru za socijalni rad u Očacima konstantno se povećava broj zahteva za pomoć, bilo da je reč o jednokratnoj novčanoj pomoći, smeštaju odraslih i dece u određene ustanove, kaže Milka Mandić, direktorka Centra za socijalni rad. Tokom prethodnog vikenda u Mataruškoj banji održan je tradicionalni 16. stručni susret medicinskih sestara predškolskih ustanova Srbije. Stručnom skupu prisustovale su medicinske sestre iz predškolske ustanove Poletarac iz Odžaka, Zora Pustinjaković i Svetlana Krstić, kao i direktorka ove ustanove Jelena Selak. U toku prethodne nedelje na području policijske uprave u Somboru evidentirano je 18 saobraćajnih nezgoda, 12 sa nastradalim osobama i 6 sa materijalnom štetom. U saobraćajnim nezgodama 3 osobe su zadobile teške, a 10 osoba lakše telesne povrede. 8 vozača je zadržano zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Biomasa bi mogla preuzeti ulogu najznačajnije alternativne energije u Srbiji, izjavio je podsekretar Pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine Vitomir Vučković. Sajt za zapošljavanje Infostud saopštio je juče da su omladinske zadruge uveliko počele da objavljuju oglase za sezonske poslove i trenutno je najveća potreba za konobarima, šankerima i prodavcima sladoleda. Dinar je danas oslabio prema euru za 0,1%, tako da zvanični srednji kurs iznosi 110,72 dinara za 1 euro. Indikativni kurs dinara prema američkom dolaru iznosi 86,16 dinara. Danas je počela isplata dodatka za negu i pomoć drugog lica za mesec april, koja je uvećena za 3,5%. U većem delu Srbije danas će biti sunčano i toplo vreme. Slično vreme najavljuju meteorolozi i za područje opštine Odžaci. Sunce jutros izašlo u 5 sati i 8 minuta, zalazi u 20 sati i 15 minuta. Trenutna temperatura vazduha je 20 stepeni, vlažnost vazduha 49%, duva jugozapadni vetar brzinom od 4 metra u sekundi. Dakle, pred nama je sunčan i topao dan sa maksimalnom temperaturom oko 24 stepena. Bile su to Flash vesti. Hvala na pažnji.